Forum privrednika kao krovna organizacija svih privrednika u Čačku odazvao se apelu opšte bolnice da se uključi u akciju kako bi se na odeljenju opšte hirurgije rekonstruisali podovi koji inače nisu menjani od otvaranja bolnice u Čačku koja je sagrađena pre otprilike 40 godina. I upravo ideja ove konferencije je da napravimo jednu kritičnu masu i da probamo da ovu akciju na zadovoljstvo svih građana ovog grada učinimo kvalitetnom u smislu da je i realizujemo. U tom pravcu određene firme koje imaju visoku svest u pravcu jedne kvaliteta, da kažem, života su povukle i napravile taj prvi korak i mi smo u tom smislu određena sredstva skupili, ali ideja ove konferencije da se jedna šira publika, jedan privredni krug ljudi i svih ostalih dobrotvora opredele i nađu i osete prozvanim da učestvujemo u jednoj akciji koji zaista ima jedan kvalitetan i plemenit cilj. Površina odeljenja na kojem će se rekonstruisati podovi iznosi 1100 kvadratnih metara, a prostire se na dva sprata. Predračunska vrednost radova je 21.000 evra. Ovo je prva rekonstrukcija podova i oni su u prilično lošem stanju, tako da onemogućavaju i nas da radimo u tim uslovima, a i jednostavno predstavljaju smetnju pacijentima koji su uglavnom svi teže pokretni i predstavljaju im veliki problem kad treba da ustanu iz kreveta, da odu do toaleta, da odu da se umiju, da zadovolje svoje osnovne potrebe. Odeljenje hirurgije je najveće odeljenje u bolnici, sa najviše zaposlenih, sa najviše pregleda, najviše operacija. Trenutno imamo 92 zaposlena, 17 lekara, od čega je 9 opštih hirurga, 4 dečija hirurga i 4 lekara na specijalizaciji iz opšte hirurgije i 75 medicinskih sestara i tehničara. Samo služba opšte hirurgije u toku 2019. godine obavila 1438 operacija u opštoj anesteziji. Do sada je prikupljena gotovo polovina potrebnih sredstava, a predsjednik foruma privrednika pozvao je sve privrednike u gradu, bez obzira da li su članovi foruma ili ne, da se uključe u akciju koja bi trebalo da traje do početka septembra. U akciju se također mogu uključiti i građani, a sve informacije se mogu dobiti kako u opštoj bolnici u Čačku, tako i preko foruma privrednika.